بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله uvijek se govori neče o knjigama, dijelama, hadijskim zbirkama. Počinje se sa hadijsom o čemu? Ovdje? Nije. To ovdje nije tako. To muslim malo drugačije. Muslim je prvo poglavlje nazvu Kitabul Iman. Poglavlje o Iman. I nama svima poznat hadijs od Omera ibn Hataba radijallahu anhu. Kada sjeli smo kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jednog dana se pojavio čovjek, dakle, crne kose, bijele i odjeći. Kada ovdje kaže šedidu bejadi cijam, dakle, žestoko bijele odjeće i šedidu se vlade šar, žestoko crne kose, kaže, lajur alejhi etheru sefer, ne vidi se na njemu trag putovanja. Dakle, opisuje ga kako ga je vidio. I ovo je plavo bitno, drago vraćao, kod prenošenja vijesti. Plavo bitno kod prenošenja vijesti. Danas kad se, recimo, desi ubistvo, napad, silom i to i slično, pa izvedu oni piše s miskina tamo, pa ona osoba iza nas takva što njega ne vide, jer žrtva ne vide, žrtva njih gleda pa odabira ko je. Ovo je plaho bitno kada, kod čega? Kod presude, da se zna o kom se radilo. Da se zna ako je neko učinio zulm, salam, ako je neko učinio, dakle neko dobro djelo, i tako da se zna ko je taj koji se ističe među ostalim bitima. Vola ja refu minna ahad, niti ga je neko od nas poznao. Kaže, hata žele se da nebi sallallahu alaihi sallam, fe sada rukvetejih i varzbetejih i voda jedejih i ana fahidej. Pa je sjeo, dakle, na kojena ispred Allahom poslanika sallallahu alaihi sallam, stavio svoje kojena poslanika sallallahu alaihi kojena i ona stavio mu ruke, dakle, na ovdje na onaj njegove noge. Vokale ja Muhammed, pa je rekao Muhammede, ahbirni anil islam, povijesti me o islamu. Allah poslanik sam kaže, islam je svjedočište, nema drugog. Dakle, božanstva koji isto služi ibadetu sunu Allaha i da je Muhammed Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Obavljaš namaz, daješ zekat, postiš Ramazan i da obaviš hadž Allahu u kući ako imaš mogućnost za to. Ovdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što vidite iz narodnih hadisa, postavlja šta? Ruknove islama. I ovo je jasan dokaz da u davi kod ljudi se počinje prvo sa čim? Sa ruknovima. Kad gradiš ličnost, kad gradiš čovjeka, kad gradiš generaciju, kad gradiš porodicu, gradiš djecu, gradiš nešto vezano za dunjalu kuću, bilo šta, moraš prvo postaviti ispravne temelje i stupove. Temelje i stupove. I na ispravnim temeljima gradi se ispravna, odnosno valjana i građevina. Mi imamo jedan problem kod nas ovdje, svim ovim godinama davaj, a to je da velik broj ljudi, oni koji su u početku bili u islamu, su danas daleko od islama. Tako da danas pojedine daje pokušavaju ovdje napraviti revoluciju u Bosni i Hercegovini. Dijele braću na neke dvije skupine. Kao mi smo ovdje selefije, ali nije, oni su selefije džihadije. Dakle, selefije džihada, mi smo selefije nauke i tako dalje. To je ponižavajući za nas, ponižavajući za nauku, ponižavajući za njih. Što vam hoće da kažu? Hoće da kažu da smo mi samo teoretičari. Dakle, nas nema praksi. Međutim, nije ovo 95. ili 96. Dakle, ratna euforija, 95. završetak rata, tragovi rata se osjećaju još 96. 97. Još nisu sve otvorene ceste, dakle, po Bosni i Hercegovini. Nisam mogu svaki dio Bosni i Hercegovini otići. Nisam mi prolaziti kroz neke srpske dijelove, dakle, u Bosni. I tako dalje. I da nas zanima poslije taj osjećaj. I onda, dakle, ne mogu ljudi da shvate da onda ljudi, i danas ljudi nisu isti, onda ljudi su bili u safovima, danas isti taj čovjek siluje svoju šta? Čirku, pastorku, siluje svoju pastorku i za nju leži 15 godina. A bio je u čemu? Bio u safu, bio u ketim, bio sa tim istim, dakle, onaj daje. Pojedinska ne mogu da shvatili da je došlo do, kažem, ortodoksnih promjena, radikalnih promjena u društvu, da su ljudi se plaho posvetili, da su dali do Allaha i smatrali vjere, da se plaho posvetili onaj, dunjaluku, da onaj, vjera nije više dominantnu stranu u njihovom životu. Zašto? Zašto je to tako? Na nepad. Molim?
Medij. Jest, i sve, i nametnuto i medije ovako ili onako, ili društvo, ponijeli opore, hajmo, vidio mujo, kod je ostale Turci tu i mujo, vidjela baba da se, nije, vidjela žaba ili baba, da se kuju u konji pa i ona digla nogu i tako. Žaba. Žaba, isto je baba ili žaba, oba dvije sjeke. Kreće. Kreće i zdepasta. Helemni se. I mnogo je toga. Znači ovih sebi preispitan, su malo gdje sam ja. Nisam ja, ali sam ja stigu. Šta sam ja tu napredovao za sve ove godine? Šta sam ja tu poradio, dakle, za Allahovu vjeru? Šta sam poradio za džemat? Šta sam poradio za sebe? Koga sam sebi uznapredovao? Da sam za 15 godina učio svaki dan jedan hadis. 15 puta 355, koliko tu izašlo od prilike? Ha? 4000, manje više, ali tako, možda jače. Više od 4000. 4500 hadisa, Allah, alim. 4500 hadisa. Ajet, svaki dan. 4500 ajeta, 3/4 Kur'ana naučio. Pa naučio knjigu metn, dakle metn je ovo što mi radimo, ovo je metn, dakle nema šerha, dakle nema komentara, samo je sirova knjiga, dakle samo tekst što je imam muslim zapisao od hadisa. Pa naučiš metu da tako da. Mi nismo naučili. Nismo sađivali ljubav prema Allahovoj vjeri. Nego išli smo sa džematom. Kolo to je za džemat, kolutala se i mi. Uklopili se i mi. Bilo je istar i mi smo nektar. Bila kika, evo nas. Ima ders, pa eto, možda ću. I onda, ko balon, ispuhali se. Nije suština islama u tome. Suština je čovjek ustraje. Da čovjek teži ka jednom savršenstvu. Savršenstvu svoje duše, svoje ličnosti, svog, dakle, svog imana, svog islama. Da gradi sebe. Jer ispravna građevina, dakle, valjana ćelija, valjano je društvo. Jer zašto se mi danas susrećemo sa određenim problemima? Evo recimo, mi hoćemo, primjer, da Allah nagradi, uvijek to govorim, ismeta što je uvako filmom nešto. Dao ga da se koristi za hajr. Hoćemo da izdajemo prostoriju. Ima nas 30, 40, 50 članova. I treba nam nekih piše stoja za tu prostoriju. Za kiriju i za održavanje, tako dalje. Ne možemo da skupimo. Zašto je to tako? Zato što ljudi nisu svjesni da ono što dadne na Allahovom putu, da će to biti sigurno refundirano, da je vraćeno. I nisu svjesni da sve ono što zadrže k osebi novčaniku, da je to bez se otišlo za man. E tu je naša, dakle, tu je naš problem. Zatim, nismo naučeni čemu? Da se žrtvujemo za zajednički rad. Ne ugledamo sebe. Meni je bitno da je u mene on tercano, ovo što on ima rupo, će li ikad iko popratu mene zanima. Što? Zajedničko je. Ko će ismetne, ko dozdova se popre na jednosti uđe, malo ovo zamaže, ponovo zakrači nervin, šta veri, što? U njihovo javli. Je li to naše razmišljanje? Ili šta? Neko će drugi, ne moram ja. A, ovo treba da izbije oko svakom pojedincu. Treba da mu izbije oči. Zašto je ovo ili zašto je ono? Mi imamo taj problem što nemamo jake temelje. Ušli smo u islam sa nekim svojim ličnim interesima. I velik broj, nažalost, velik broj braća i sestara su tako ušli. I danas imate na terenu ono što imate. Od bježanja od vjere, od skidanja sa sebe obilježja islama, od mijenjanja imidža, od izbjegavanja, da kažem, halki, od izbjegavanja na kraju braći. Ja, braći, ja li idete po selami, ja li te po selami na mrgođen, ja neću da te odgovore na selami, ali svašta nešto. Zašto? Ne puste jaki tebe. Zašto su ljudi otišli u stranke? Ne znam, politički. Zašto ste podijelili u skupine? U džemate, male džemate. Zašto ste podijelili u male džemate? Zato što nisu znam da cijene ono što se može nazvati glavnim, vrhovnim džematom i tako dalje. Zašto su ljudi otišli na strankpiticu? Zato što nisu spoznali pravi put. Dakle, logična je stvar, ali nekom treba puno vremena te stvari u svojoj glavi. Lavo poslanik sada se nam ovdje jasno postavlja te dakle, temelje. A vi znate ovaj hadis, dakle, hadis svima dakle, poznat, pa onda kaže, Džibril Sadeq, kaže, Omer radi, čudimo, začudili smo se. Kaže, pita ga i, dakle, odobrava. Jer zašto pitaš ako se znao? Zatim kaže, obavijesno imam,
Kaže da vjeriš u Allaha, u Meleke, njegove knjige, njegove poslanike i u sudnji dan, da vjeriš kada, dakle, odnosno da vjeriš kada je kader ili samo kader, hajde, odnosno njegovo dobro i njegovo zlo. Opet Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem postaje temelje imana. Temelje islama sa onim što čovjek pokazuje u vanjštini svojoj. I temelje imana ono čim čovjek sebi gradi u, unutar sebe. Jer ovo između čovjeka i Allaha. Striktno. Dakle, vjerovanje u Allaha i vjerovanje u njegove melek, njegove knjige, njegove poslanike i u sudnji dan i u kadar. Sve ovo unutar. Ne može to niko, dakle, u čovjeku. Dakle, ne može niko prodriti u čovjeka. Ali se može pokazati na čovjeku koliko je. Da li je on taj koji je, kad je povjerovao Allah subhanahu wa ta'ala, pojmu Allahu subhanahu wa ta'ala veličinu, odnosno da strahuje da Allah je smrtao veličinu njegove sile, kroz njegova svojstva. Zašto to poučavamo na svim halkama? Dakle, kad taj čovjek uđe u halku, otvori se nova halka, novi džana, tako dalje, šta hoćemo lakid, hoćemo akid. Pa te uhidu rububije, pa te uhidu luhije, pa te uhidu asmao sifat. Da spoznaš svog gospodara, da znaš koga obožavaš. Šta će onaj tamo miskini u Indiji obožava tam kip od plastike i napravio ga made in China? Gle smo ga uvezli iz Kine, nije ga on u Indiji napravio. Obožava kravu. Obožava kravu. Milioni krava se u Indiji obožavaju. Milioni krava se obožavaju. Krava kog krava, ja kod njih krava, za mene samo meso. I dengište, rekli Rusi. Ništa više, to je za mene krava. Mliječni proizvod, kajmak, milko, sovu, onu, e to je to. Ha? Ja to ubijaju muslimane u Indiji, to je napadaju, jer ovi ubijaju njihove bogovine uz bilata. Obožava krave, milioni, 200 milijuna krava, dobro sad možda i više, tele se sigurno. Onaj, obožava se mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. I kad krava neko od njih uđe u trgovinu, kaže, evo, božanstvo ušlo. Ako slučajno se izbalega ili pomokri, kaj danas se spusta na mene božanski beričeti. Njega treba, hop, u onaj, na farmi, gurnuti ono dolu balaju, ono mokraću, pa nek se oberičeti čim više može. To su njihova ubeđenja. I on je tako spoznao svog Boga, krava. Mimo onoga što obožavaju polne organe, velik peni stavili oko njega tavafe, ili velik čurs, dakle velika stolica, na njem sjedi žena, sasukala suknju, otvorila dolje sve svoju robu i oni se klanjaju i pred njenom onaj vaginom. To je njihovo božanstvo, on to obožavaju. Ima to i kod nas, samo malo moderniji. Ono što kod nas moderniji obožava. Dakle, ljudi se posvetili strastima. Posvetili se robovanju ovome svijetu. I samo im je to prioritet. Ni o čem drugom ne znaju, samo o tome. Para, žene, automobili, nikada ne pomišlja na Allahu, nikada ne pomišlja na muslimana. Mi imamo u svom društvu socijalne slučajeve. Svako od nas ima šta? Financijski problema. To se tako može reći. A u suštini problem dolazi iz Rime, sa škrtošću. Da li svako od nas, svaki mjesec, uzme 100 maraka i izvoji iz svog budžeta, koliki god je budžet, kada ja nemam više od 100 maraka, odvoj 50, pa ćeš vidjeti. Pa da kupi malo namirnica. Jer pare se teško kome mogu dati. Pare teško ljudima davati. Ja inače ne praktikujem da pare dajem. Kupi namirnica, hrane, piće, ne znam. Jedan mjesec, pa drugi mjesec. Pa uzmiš na sebe obavezu da izdržavaš još jednu porodicu mimo svoje porodice. Ljudi kaže, hoće da oženim drugu, hoće da oženim treću, hoće da oženim četvrtu. Samo pričaju. A dobro, hajde se provedi to u praksu, kad nekom drugom pomagu, pa da viš kako izdržava dvije ili tri porodice. Pa ako ti uspije, pa neka se još ženiš, ali nije problem. Ali što ovdje kaže, kod nas se priča, odnosno kod nas se stvar završava na priči, a ne imamo praktičnog, dakle, djelovanja na terenu. Da. Opravdamo ovo. Ili kad čovjeka pogodi neki musibet, dolazi da, ispoljava se vjerovanje u kader. Da se čovjek zadovolji sa kaderom. Kao što šeju stane temije, to sam citirao više navrata, kad smo radili Kitab Tevhidu Fahdovoj džami, Šejh Islama Tajmije Rahmetullah kaže vjerovanju kader je deređa. Vjerovanju kader je deređa. Zadovoljstvo sa kaderom je deređa. A istrpljenje kod kadera je još veća deređa. Kada se čovjek strpi, vjeruješ u kader, vjeruješ, prihvatiš se, zadovoljiš se, jer se strpiš kod tog kadera, bez obzira šta čovjek kada pogodi. Jer muslimani danas, tako je stanje, kao, vidite kako je stanje muslimana,
kako god da je, alhamdulillah. I sve što dešava, šta? Našom je zastupom. Našom je zastupom. Jer muslimani, je li, dakle, tema oko džihada je tema, onaj, iscrpljena, više stvari jasna postala. Muslimani, konkretno sam ću o sebi krenuti. Čuvam dijete, nekad prostim haljne, nekad napravim ručak ako ne da odem kupim kod Emira Prhđije. Radim na njivi, radim u Avliji, radim po kući. Šta? Sve ženske poslove radim. Dok su nevjernici shvatili poruku, dakle, borbe onaj, protiv muslimana, pa su uzeli puške. Na svim frontovima se bori protiv muslimana. I u političkom, i u ekonomskom, i u vjerskom, bilo kojim, dakle, bilo kojim onaj, smislu pogledate nevjernike. Što? Jer mi ne smijemo popajati. Dobro. Mi ne smijemo ništa. Ne smijemo više da pričamo o tome, ne smijemo da muhabetimo, ne smijemo da razmišljamo, ne smijemo da pišemo. Osuđeni smo u svakom pogledu. Zašto? Jer smo se mi udaljili upravo od ovih temelja. Pogledaj ti recimo ashabe. Kad je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojavio, pa 13 godina dali u Mekki. A 13 godina čega? Sabora, strpljenja, trpili i tako dalje. Tajni dali, onda javni dali, onda torture i progona i hidže. I onda dolazi period čega? Period borbe na Allahovom putu. I pogledajte posljednjega sahaba, pa i tabijina, i tabi tabijina, i sve generacije koje je došle poslije njih u prvih 3, 4 ili 5 vijekova, svi 4, 5 vijekova samo ratovi. Ratovi, ratovi, ratovi. Ali kakvi ratovi? Ratovi u borbi za islam. Ili odbrani islam. Ja neki dan, jedan delegan, bio u Bosnu, ženio se, pa ga prevarili, pa ovu, pa ovu, tamo, ovo. Pa on kada hoće opet uđi boje sa ženi, kaže mi, što se ga upatiš? Što će te tolke žene? Ide u džihad, reko, koknut u džihadu, 72 hurije, riješio se pitanje žena i života, što ćeš na dunjalu? Ti reko, aj, nema kaj danas džihada. Ka, Allah, nema, subhanallah, nema za ono da ko neće. Nije za ono da ko neće. I nije samo pojenta oružanog džihada. Postoje mnogi drugi vrste da borbe ljudi. Normalno se ljudi ne bore. Ljudi se ne bore protiv svog nefsa, ljudi se ne bore protiv prohtjeva svoje porodice, ljudi se ne bore protiv, dakle, općenito dunjavnika, ne bore se protiv svoje okoline, protiv poruka i protiv čega. A šta je pojedinci? Mi znamo da se to bilježi. Da džihad protiv svoje duše je najteži džihad. Ne može čovjek da odoli strastima. Ima li danas jedna strast, a da mi ne probamo? Ima li ne? Ne znam za vas, mi skinješ, ne ste želimo. I oni koji su oženjeni, pa ne znaju. A? Nema, sve se završava na strastima. Sve se završava na strastima. I samo u tom je smjeru i razmišljam. I Allahom poslanik se Allah sada im kaže, govorioći o robovima, kako su im kad se probude ujutru. Onaj koji samo misli na o čemu, o dunjalu, Allah mu, dakle, udari siromaštvo među očima. Srce mu je siromaštvo, udari mu siromaštvo među očima. I ne dođe mu od dunjaluka, osim onoliko koliko treba da preživi. I ta je daleko od Allahu subhanahu wa ta'ala. I osoba koja je, prvo što se probudi pomisli na Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Ona mazu stanje muslimana, stanje dali i tako da. Allah subhanahu wa ta'ala mu dadne bogatstvo u srcu. Dadne mu donijalu kao on ga ne želi. U izobilju mu dadne, iako on ne želi. Dakle, razlika između ova dva čovjeka. Samo rad čega? Rad pomisli da čovjek ujutru pomisli. I tako se rama neko snašao. Šta ti kažeš, Amad? Da se ja snađim. Nije pojenta samo da se mi snađemo na dunjalku. Ne da mi vidimo šta ćemo mi, evo, večeras, nekom će doći melek smrti. Šta ćeš sutra reći gospodarstvu? Šta ćeš mu reći? Eto, samo se čovjek sebi preispita, nek okrene listu vamo što ima grijehe, ili okrene drugu gdje je imao šansu za dobra djela. Samo nek te dvije liste pogleda. Koliko griješimo, koliko činimo? Oprosti grijeh. Dobra djela. Molim? Možeš da oprosti grijeh. Možeš da oprosti grijeh. Treba se popraviti da bi Allah oprostio grijeh. Da se čovjek popraviti, da se čovjek truti, da čovjek ulagati na to. Ne treba gubiti nadu. Ni mudrije nisu izgubile. Kaže istinu se reka. Onda mu obavijeste o ihsanu, dobročinstvu. Kaže da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Što znači da čovjek non stop uraćate Allahovo prisustvo. Allahovu kontrolu nad čovjekom. Da Allah subhanahu wa ta'ala vidi insana, kontroliše ga, ne ima ni jednog hareketa, dakle jednog pokreta,
a da Allah ne zna da njega, njegov pokrit. Kaže, fa in lem te kun terah, fa innehu yarak, iako ti dakle Allah smrta ne vidiš, on te vidi. Allaha ne vidimo nas na ovome svijetu, hoćemo Allah smrta vidjeti na onome svijetu, na sudnjem i posle sudnjeg dana. Ne biće ga vidjeti na sudnjeg dana, ne biće tek vidjeti posle sudnjeg dana. Šta je da ukaz tome amene? Ali se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada kaže kad se nauživaju dakle ehl dženne u onaj u blagodatima i kad se napate kako se zovu oni džehennemu u džehennemu Allah subhanahu wa ta'ala će dakle kad izvadi sve posljednje ljude iz džehennema pa ih uvede u džennet pa kaže vječnost bez kraja džehennemlijama i vječnost bez kraja u uživanju dakle džennetlijama i onda Allah subhanahu wa ta'ala će pustiti džennetle da uživaju pa će im onda reći o robove moje, pa će reći, gospodar, odazivamo se, radujemo se tebi. Kaže, jeste li se nauživali, jesmo, hoćete li više od toga? Kaže, šta je više od toga, gospodar, da ima više od ovoga? Kaže, da onaj, od danas se više na vas nikad ne rasrdim, da vam kaže svoju milost kaj podarim. I onda se obraduju, pa nadala se mazra, kaže, hoćete li još više od toga? Kaže, šta je više od toga, gospodar? Onda Allah subhanahu wa ta'ala otkrije svoj zastor, svoj hidžab, pa se pokaže svojim robovima. Trenuci. Zašto čovjek živi, zašto čovjek treba da umre. A mi danas živimo za trenutak kad će nečija žena skinuti nikav, skine zastor, da mi vidimo nju, ili ako se radi našoj ženi, da je vidi dunjalog. To zna danas ciljevi. Što? Kaže, vremena se mijenja. Nema mjesta više za to, treba ukloniti. Nema više mjesta, nema više mjesta ni zašto. Mi se potrudimo na tom planu, a nikad se ne potrudi da poboljšamo stanje i svoje i ostalih muslimana. Kaže, obavijestimo sudnjem danu, Allahu poslanik sam kaže, onaj koji upita ne zna ništa više od onoga koji je pitao, kaže da obavijestimo preznacima, kaže, a mi smo te stvari, odnosno o njima smo govorili unazad godinu i pol dana cijelu, da robkinja rodi svoju gospodaricu, da vidiš golobose čobane, siromašne čobane, kako se nadjaču u izgradnji, dakle, visokih građevina, a mi smo svi dosti danas toga. Kilometar zgrada, već u 8 dana se pokvara liftov u Dubaju. I danas, onaj ko ode u arapski svijet, onaj koji je bio u arapskom svijetu prije, recimo 20-30 godina, ko znao šta je bila pustinja i kad vidi danas šta su radili, tačno samo se potrudili da onaj, se, kako kažem, obestane riječ Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaj zatim je otišao? Felebistu melija. Omer radi vam kaže, ostao sam zamišljen. Dakle, bilo mi je čudno sve to što, kako je pitao, odobrio i tako dalje. Kaže, Allah poslanik mi je onda rekao, Omer ne znaš li, kaže, ko je ovo bio? Kaže, Allah njegov poslanik najbolje zna. Ovo je od Edeba. Ovo je od Edeba. Postoji dva naša pitanja kada te pitamo o njemu. Pitate da vidi koliko znaš, ili pitate onako reda radi. Ako te pita, kaže, gdje nam reci ono što si naučio, ono što zapamtio, trebaš da kažeš ono što znaš. Ako ne znaš da kažeš, ne znam, nisam upućen. Ili kad vidiš da je halka, kad čovjek se boji da se istakne, ili se boji čovjek rijalog i tako dalje, tako da Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Dakle, kad čovjek očekuje da ga, šejh mi se mi, rahmetullahi alejhi, obišavao na halkama, znam kad smo išli na hadž, on te obično digne, masa, 200, 300, 500 ljudi digne te. Imanski šarci, ma ti džavi što ti nije znao, što ti nije učio, kad si imao 7 godina, ti zaboravi sve. Prvo što je šejh Mutajmin pred tobom, druga stvar što sve muslimani tu, stotne muslimana stite, a pričaš. Ili pitate nekim, dakle, meselama, preplanje se inza. Tad treba čovjek da progovori, s ovim ga traži, ali ne uvijek ili upada u riječ da pokaže koliko on zna, dakle, stvar, eto ga. Kaže, to je Džibril, došao je da vas poduči vašoj vjeri. Ovaj hadis je veličanstven hadis po samoj svojoj strukturi, po samom načinu podučavanja, a to jeste pomalo, jedno po jedno. Sa zdravim temeljima, dakle, o čemu smo govorili na početku, dobijaš i zdravu građevinu. I to je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspio. Kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio, je sebe ostavio najbolju generaciju časnih ashaba, ostavio se najbolju generaciju časnih ashaba, u kojima, iako se stvar, dakle, onaj, pojavili neki problemi vezano za hilafet, bitke, napadi, raspadanje islamske države, otpadnici, dakle odmetnici, jer kada je se otpalo svi ljudi osim stanovnika
Ono na cijeli spredine, šta ću ti ja? Salame, Mekka, Medina i Taif. Samo ova tri grada, iako je Taif posljednji primio islam. Samo ova tri grada, odnosno tri naselja, ta su bila naselja, nije bila gradovi. Samo ova tri naselja nisu otpala od islama. Kaže da su i ostale Arape otpala. I zamislite kakva je bila situacija. Koliko je Ebu Bekr bio izgrađen kao ličnost, da se postavi u odbrani osnova islama. A danas kako mi gledamo na osnovu islama? Neki, nemoj ga dirati, molim ti ide u džamiju. Neki je, neka, on, ne mora, ne, daj on zekijat, ne mora ići u džamiju. No, plaća članan, plaća članan, dobro je, 3-6 marata, pusti je pa 3-6 marata. Dobar je s člananom, dobro, tad ne zekijat godišnji, našto daje, kad ima jednu kravu, petku koši, na to nakon ću daje zekijat. Naša ovo. A onaj koji ima stotine krava, onaj koji ima tvornice, radnike, dakle onaj koji ima para, onaj koji ima kile zlata, zlata i tako dalje. Nekaj njega, da nam je pridobit da nam dođe Usaf. Zašto? Jer se mi danas zadovoljamo sa minimalnim. Zadovoljamo sa minimalnim. Od danas jedna malka spremnosti kaže da je zabranjeno nam bilo da pitam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem o bilo čemu. Ibn Abbas, radijallahu anhu, kaže skupa pitanja koja se postavlja Allahov poslaniku ne prolazi koji drugi. Sada smo to upadili. 12 pitanja posljedno Allahom poslanih sada sada. Od strane koga? Ashaba. Allahom poslanih sada sada njih podučavom, ali nismo joj ne pitaju. Kaže, pa nam je bilo drago da dođe čovjek od Beduina, ali da bude pametan. Da bude Beduin, kaže, mi nehl od Badije, el aqil, dakle, onaj koji ima razum. Pa da pita Allahom poslanih sada sada, mi se kao okupimo i slušamo. Kaže, došao je čovjek od Bedina i rekao, o Muhammede, došao nam je tvoj zaslanik i tvrdi da te Allah poslao. Pa je Allah poslao sada sam rekao, istina je rekao. Onda ovaj Bedin kaže, ko je stvorio nebesa? Kaže, Allah. Ko je stvorio zemlju? Kaže, Allah. Kaže, ko je postavio ova brda? Kaže, Allah. I kaže, što je postavio, dakle, na brdima, ono što je postavio, dakle, drveća i tako dalje, kaže, Allah. Kaže, tako ti onoga koji je stvorio nebesa i zemlju i postavio ova brda. Je li te, kaže Allah, poslao? Kaže, da. Zatim, kad je tvoj zaslanik je tvrdio, rekao nam je, tvrdi, da obavimo 5 namaza u jednom danu, jednoj noći. Kaže, istina je rekao. Kaže, tako te onoga koji te je poslao, je li te on to, kaže, naredio? Kaže, da. Kad je tvoj zaslanik je onaj, stvrdio da moramo da dademo zekijata naše imetke, kaže, istinu je rekao, tako to je, kaže, koji te je poslao, jel te on to naredio? Kaže, da. Zatim je kaj tvoj zaslanik stvrdio da moramo da postimo mjesec Ramazana u jednoj godini. Kaže, istinu je rekao, tako to je, koji te kaže poslao, jel te on to naredio? Kaže, jeste. Kaže, tvoj zaslanik je stvrdio da moramo da obavimo hađ, Allahove kući, onaj ko može da ode na to putovanje, kaže, istinu je rekao. Zatim se, kaže, ovaj okrenuo i rekao. Dakle, Beduin se okrenuo i rekao. Tako mi onoga koji te poslao sa istinom, neću dodati na ovu, neću oduzeti. I onda je otišao. Allah poslani sada se kaže, lejn saddata, lejn hulenne, el džene. Ako bude istinu rekao, ući će u džene. Ima li ovdje nešto nejasno? To da čovjek šta, ako se zadovolji s ovim stvarima, da će ući u džene. Ima ovdje mnogo dersova. Prvi des, kada on pita Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojedinac, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem šta odobrava. Pokazuje na šta? Na strpljivost Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa onim ko dolazi. Druga stvar, u samom startu, želja ashaba za nauku, što se ne može reći za veliko broj naše braće. Jer ima li kako sad prvenstvo u futbolu? Ne ima. Ja te najviše osjetim na dersovima. Shodno utakmicama ja znam koliko je broj braće. Ako je kakva utakmica i ako pucaju petarde, ja znam koliko je golova palo. Ne moram sjediti na dersu, pa dovolj. Prošle godine, kada je posljednji dan, ne znam s kim su igrali. Ona je, bilo neko prvenstvo, šta, ne sjećam se. Pukun še jedan put petare, oaj, ali paš na bruji. Puši drugi put, ali paš na bruji. Bilo je 2-0 za posto. Dakle, znaš, a na halkama, dakle, ljudi su iskušani, a sahabi su bili iskušani sa suprotnim. Nisu smjeli pitati puno. Jer Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozoravao. Zašto?
kaže nemojte zapitkivati jer oni koji se, dakle, bili prije vas, uništilo je to što se mnogo zapitkivali i razilazili sa svojim poslanicima. Zatim, onaj, bistrost ovog beduina koji pitao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem o pojedinostima, jer je tako zapamtio od izaslanika Allahov poslanika, to jeste od daji koji je došao da ih poziva. Zapamtio sve u tančine. I onda kaže, neću na nje ništa dodati. Dakle, beduin, seljak čovjek, iz pustinje, kada neću činiti novotarije. A danas se mi za novotarije borimo. Borimo za novotarije. Bili ste iskušani prošli ponedjeljak, tako? Lani ste rebu level. Allah. Plakate ta. Harmonike. Sve je. Zašto? Meluda Allahovu posljednika sa Allahovu. Borimo se. Šta? To je taj održava naša tradica, održava muslimane u Bosni i Hercegovini, održava muslimane. Niko ne kaže Allah subhanahu wa ta'ala svojom silom i moći održava. Allah svojom voljom. Allah da je ti utrla se svjetljika Islama ovdje skroz. Allah subhanahu wa ta'ala daje i oduzme. I onda kaže, neću ni dodati, neću oduzeti. Kad beduin kaže, neću oduzeti. A mi se zadovoljavamo sa čovjekom koji kaže, ešhedu en la ilaha illallah, muhammedun rasulullah. Pa onda opsuji, pa onda ne klanja, pa onda ne posti, pa neće da ode na hadž. Ili klanja i posti, a od toga nema ništa. Može čovjek da klanja, nema ništa namaza. Aj, niste belanti, dolazi se. Te nam ti šta god reci svoje bisera. Može, ako ne ispravno učinu. Daj nam dokaz iz Sunneta Allahovog poslanika. Ja znam da ti znaš, ali ti meni hadis. Ne znam. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, čovjek klanja 50 ili 60 godina, a od svog namaza nema ništa. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, la'allehu, možda on, upotpunjuje qiyam, a ne upotpunjuje ruku, ali upotpunjuje ruku, ne upotpunjuje seždu. Ili suprotno. A nije ništa suga namaza. Ili posti, a nije ništa sug posta. Isto, vi znate šta post kvari. Ne samo ono što uđe, dakle, kroz usta ili nos, ili, kako se reći, putem polnog odnosa. Ne. Nego doći će ljudi na sunji dan, a sug posta neće imati ništa osim kao neka krpa poderana. U zulma koju su ljudima činili. Ili dobri dijela neće imati ništa. Jer će njihova dobra dijela biti oduzeta zbog nepravde koju činili drugim ljudima. Ali se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao, kad je stao među sahabe i pitao je, mene mu muflis fikum, ko je među vama bankrota? Znate taj hadis? Poznat taj, ko je bankrota među vama? Allahov poslanik je među nama je bankrota, dakle sahabe govore, onaj ko nema ni dinara, ni dirhema, ni zlatnika, ni srebrnjaka. To je među nama bankrota, onaj koji nema para, onaj koji je siromašan, onaj koga svi izbjegavaju. Siromašan niko ne voli, svi bježe bogatina, ne bi se od Boga tu. Dakle, ošćaru, ne bi šta god pojeli, popili, ne bi im šta god dao. A je li insan siromašan, neće ga niko u svoje društvo. Allah poslanik sam se nije tako radi. Allah poslanik sam se nam vraćamo se na ovaj hadis. Allah poslanik sam se kaže, nema hajra u sofri u kojoj nema čeva. Gdje nema sirotnje da se ide jedi na toj sofri. Zato kad se pravi bilo kakav velima, iftar, sobet bego za ženbu, da li akike, da li bilo šta, obavezno sirotnje. Kada beričeta, jer to su oni ljudi nad kojima se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje. Kad je šejh Jusuf Barčić molio za to da se zatvor zapali. Zašto se zatvor navečer zapalio? Zašto se navečer zatvor izgorio? Zato što je bilo u zatvoru mazluma i sirotinje. Onima između njih i Allaha nema hijjaba. Dakle, nema zastora kad upute dovu, dova im se primi. Jer su nepravedno zatvoreni bili tu. Razumijete to? Onda Allah sam kaže, nije taj bankrota. Bankrota je onaj koji duđe na sudnji dan. Pa je od onoga oteo, uzeo, ono mi je nepravo činio, ono ga riješimo uvrijedio. Pa se onda kaže, uzme od njegovih dobrih djela pa se njima podijeli i našta. Da bi se oprost dobio. I onda kad ne bude, kaže, više imao, onda se uzme njihova loša djela pa se njim tovara na njegova loša djela. I onda kao takav bude gurnut. To je opasno. Toga čovjek treba se bojiti. Ali draga braćo, mi živimo i nekom mašalim te barka rahman. Nekom smiraj, totalno. Nas ništa ne sikira. Ništa nas ne sikira što se tiče vjera. Ne brinimo se kako ćemo završiti na ovom svijetu. Bitno nam je da imamo to,
Bitno je da imamo gdje leć, bitno je nek ima se natanke, se možda voza, 20 maraka, 20 godina neće nikad proći, a to nam je najbitnije. Ali kažem, ovi hadisi, jasno pokazuju kako je Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgajao svoje ashabe. Ja ne plaho da duljim jer ovi hadisi dakle ponavljaju vezano za šehadet i osnove islama i imana. Pa ćemo nekad drugom prijeti mišavnosti. Sallallahu alejhi ve sellem.